Da li Rusija već posjeduje modele naslednika svog raketnog odbrambenog sistema S-500 Triumfator S Prometej? Tokom pojavljivanja u jednoj ruskoj talk show emisiji davne 2018. godine, gost emisije Vladimir Žirinovski, istaknuti ruski poslanik i lider Liberalno-demokratske partije, ponudio je ono što je u to vrijeme izgledalo kao zapanjujuće otkriće u vezi sa ruskim vojnim kapacitetima. Amerikanci se plaše, citiram, da će cijel svijet vidjeti da je ruski sistem S-300 najbolji na svijetu, a imamo i S-400, S-500, S-600 i S-700. Možemo da pokrijemo cijelu planetu, a nijedan ratni avion neće da poleti, istakao je Žirinovski. Opšte je poznato da Vladimir Žirinovski, član Ruske dume, član podkomiteta za odbranu i nekih drugih podkomiteta, je umio da ovakve pompezne izjave. Neke se prihvate sa rezervom, a neke se uzmu u ozbiljno razmatranje. Rusija danas raspolaže sa novo nadolazećim S-550 sistemom koje je i objelodanio ruski vojni vrh, odnosno ruski ministar Sergej Šojgu. On je istakao da će S-550 biti ultima što se tiče ovoga perioda nadolazećih protivvazdušnih sistema. Međutim, opšte je poznato da Rusija nastavlja sa razvojem sistema S, tako da možemo očekivati i neke novije varijante, barem ne u skorije, ali u neko buduće vrijeme. Zanimljivo je istaći da ukoliko bi se razvijali sistemi S-600, S-700, pa i neki nadolazeći superkosmički protivvazduhoplovni sistemi, sigurno da bi privukli mnogo pažnje i definitivno bi bili radarske sposobnosti pokrivalice gotovo 80% planete, po nekom mom skromnom mišljenju. U svakom slučaju, ova izjava nije prošla nezapaženo i danas se mnogo godina kasnije polako, ali sigurno ostvaruje.